Osnovna škola Vuk Karadžić je ustanova sa najdužom tradicijom na teritoriji Kruševca i iza sebe broji mnoštvo obrazovanih i uspešnih generacija. Danas, na 190. rođendan, ova škola nalazi se na lestvici najboljih obrazovnih ustanova. U prilog tome govori činjenica da je iz generacije u generaciju veliki broj učenika ove škole osvajao visoko pozicionirana mesta na raznim republičkim i opštinskim, ali i međunarodnim takmičenjima. Svečanom akademijom u Kruševačkom pozorištu sinoć je obeležila jubilej 190 godina postojanja. Obraćajući se prisutnima, direktor škole Dragomir Aleksić naglasio je da je škola ponosna na učenike, nastavnike i njihove rezultate koji su postigli na takmičenjima, ali i na završnom testu za upis u srednju školu. Napomenuo je da su uz pomoć lokalne samouprave i Ministarstva prosvete obezbeđeni kvalitetni uslovi za rad i boravak dece i zaposlenih. Na obeležavanju ovog značajnog jubileja učenicima koji su osvojili jedno od prva tri mesta na takmičenjima kao i njihovim nastavnicima uručena su priznanja. Osnovna škola Vuk Karadžić nosi ime reformatora srpskog jezika, sakupljača narodnih umotvorina i pisca prvog rečnika srpskog jezika Vuka Karadžića. Rad škole i danas je usmeren ka istom cilju, a to je kvalitetno obrazovanje i vaspitanje mladih naraštaja. Svečanoj akademiji prisustvovali su predstavnici lokalne samouprave, školske uprave, privrednog i javnog života grada i roditelji.